Prijedor bi u narednom periodu trebalo da bude veliko gradilište. Više milionska ulaganja u ovaj grad najavili su zvaničnici Srpske. U projekte vodozaštite biće uloženo 15 miliona maraka. 10 miliona namijenjeno je za oporavak privrede pogođene pandemijom virusa korona. Najavljena su ulaganja u industrijske zone, ali i u unapređenje saobraćajne infrastrukture. Očekivanja stanovništva prijedorskih privrednika su velika. Nadaju se da je ovo rješenje višegodišnjih problema i vjetar u leđa za oporavak privrede pogođene pandemijom. Boris Andžić. Nikad nisam vidio ovu životu. Bože, sakri. Ovako je izgledao Prijedor 2014. godine. Rijeka Sana tih majskih dana dostigla je nezapamćen vodostaj, 560 cm. Najveći dio grada bio je pod vodom. U poplavi se našlo 4900 objekata. Ljudskih žrtava na sreću nije bilo, međutim šteta je procijenjena na više od 15 miliona maraka. Već tada svima je bilo jasno da korito rijeke Sane i njenih pritoka mora da bude regulisano, a gradska naselja bolje zaštićena od izlivanja rijeka. A onda je došla 2019. Na zaštiti grada od poplava nije urađeno mnogo i scenario se ponovio. Bio je gotovo identičan onom od prije 5 godina. Iako je vodostaj Sane bio za 65 cm niži u odnosu na prethodnu poplavu, posljedice su ponovo bile katastrofalne. 1350 poplavljenih stambenih objekata i šteta od preko 4,1 milion maraka. Od tada stanovnici prijedorskih naselja koja gravitiraju uz korito rijeke Sane tokom svake jače kiše gledali su u nebo i nadali se da će kiša stati. Drugu opciju, niti rješenje, nisu imali. Nada da bolja vremena dolaze, međutim, konačno je stigla. Odobrili smo 15 miliona maraka da se riješi problem, trajni problem, visoki voda u Prijedoru i da nijedno naselje ne bude ugroženo visokim vodama kao što je to bilo prošle. Od agilnosti, stručnih službi koji rade na tome, zavisit će period realizacije. Ali kamuflaža u smislu krpljenja malih sitnica koje uopšte nisu dovoljne da riješe problem, neće se više podržavati. Ove riječi ohrabrile su stanovnike prijedorskih naselja Tukovi, Gomjenica, Raškovac, novih naselja. Kroz kakve muke su prošli u prethodnih 7 godina znaju samo oni. Neki su poplavu preživjeli i više od 10 puta. Čim je velika, veća kiša i ne znam, strahuje čovjek da bi došlo do poplava. Ako je već to negdje u planu, da se to odradi. Pogledajte od Rasavaca pa vamo dole prema Prijedoru. Sana je toliko plitka i toliko je izraslog drveće. Velikih poplava iz 2014. dobro se sjeća i porodica Škundrić, vlasnici jedne od najvećih farmi na području Prijedora. Nabujala Sana tada im je poplavila imanje. Pod vodom su se našli svi objekti, uključujući i štale. Brzom reakcijom uspjeli su da spasu više stotina grla stoke. Šteta koju su pretrpjeli bila je ogromna. Bukvalno sve jedna životinja je morala da se skloni. Od najveće krave do najmanjeg teleta sve smo morali skloniti gore kod komšija na brdo. Tamo smo morali ručno musti krave, znači baš događaj koji se nikad neće zaboraviti. Inače ova sva polja plavi vodostaj rijeke, znači plavi i ta odbrana od poplava puno toga riješila. Jedan od prioriteta je i poboljšanje zdravstvene zaštite stanovništva. S tim u vezi, najavljene su ulaganja u trenutno najvažniju ustanovu u Prijedoru, bolnicu dr. Mladen Stojanović. Medicinski radnici ove bolnice na prvoj su liniji odbrane od pandemije virusa korona. Već godinu dana, u veoma teškim uslovima, sa dotrajalom opremom, ulažu nadljudske napore kako bi od ovog nevidljivog neprijatelja sačuvali život ljudi iz čitave regije. Predviđena je potpuna rekonstrukcija bolnice, ukoliko bude neophodno, i sa izgrađenim novim aneksima i novom opremom, što će neuporedivo poboljšati zdravstvenu zaštitu Prijedorčana.
Naša oprema je stara, kao što sam pomenuo, znači 2010. je bila zadnja donacija medicinske opreme. Imamo stare aparate po svim odeljenjima, da vam ne pričam da imamo biomikroskope koji su stari po 35 godina, koji su neophodni oftalmolozima, znači da imamo stare ultrazvučne aparate koji se sve više i više kvare, da imamo star CT koji je 10 godina i čija cijeve već na izdisaju. Generalno gledajući, naša bolnica je zrela za kompletnu medicinsku rekonstrukciju. Prijeko potrebna pomoć trebalo bi da stigne i u oblast privrede. 800.000 maraka predviđeno je za završetak ulice kao i izgradnju kanalizacione i vodovodne mreže u prijedorskoj industrijskoj zoni Celpak. Bolji uslovi značiće i korak naprijed ka privlačenju novih investitora u Prijedor. 10 miliona maraka trebalo bi da bude usmjereno ka privrednim subjektima koji su zbog pandemije virusa korona suočeni s problemima u poslovanju. 10 miliona za naše privrednike, to će ići preko kompenzacionog fonda. Naći ćemo način u dogovoru sa privrednicima kako da se tih 10 miliona investira, to jest njima da pomogne. Kako ističu iz Prijedorske gradske uprave, rudnik željezne rude Ljubija veliki je potencijal. A jedna od glavnih pretpostavki za nastavak rudarenja u ljubijskim rudnicima jeste izgradnja neophodne infrastrukture. Ruda se u zlatno doba iz Ljubije do Prijedora i dalje ka željezarama prevozila isključivo željeznicom. Prevoz rude željeznicom neuporedivo je efikasniji, bezbjedniji, ali jeftiniji od prevoza drumskim saobraćajem, odnosno kamionima. Upravo zbog toga, rekonstrukcija željezničke pruge od Ljubije do Prijedora ima strateški značaj i predstavlja jedan od prioriteta. To bi značilo novu nadu za oživljavanje Ljubije, koja je u poslijeratnom periodu prešla put od bogate rudarske varošice do napuštenog mjesta. Ističe Ljubijac Mile Indić, koji je radni vijek proveo u ljubijskom rudniku. Kad bi pruga proradila, onda bi se eksploatisala i ruda i naravno stvar došla bi do boljeg i prosperiteta i same Ljubije i okoline i pa i Prijedora. Naravno da bi bio veliki zamah i veliki potencijal, odnosno za naše mjesto i našu okolinu. Ne bi nam omladina odlazila, ovdje bi se zaposlilo više radnika. Prijedor, međutim, očekuje još jedan kapitalni projekat. Izgradnja dugo očekivane obilaznice oko grada. Projekat izgradnje obilaznice oko Prijedora na čekanju je više od dvije decenije. Njena gradnja počela je 90. godina prošlog vijeka, kada je preko rijeke Sane izgrađen most, takozvani vijadukt. Gradnja je nastavljena 2003. Tada je preduzeće Prijedor putevi izgradilo oko 2,5 km obilaznice. I tada je, zbog neriješenih imovinsko-pravnih odnosa na ovoj dionici, sve utihnulo. Međutim, ovaj projekat uskoro bi trebalo da bude nastavljen. Procjena je da je za njegovu realizaciju potrebno oko 16 miliona maraka. Grad Prijedor u obavezi je da završi reviziju projekta obilaznice, izrađen 2000. godine. Nakon što grad ispuni svoje obaveze, poručuju iz gradske uprave, Putevi Srpske i resorno ministarstvo trebalo bi da krenu sa realizacijom ovog projekta. Obilaznica će biti od neprocjenjivog značaja, jer se teretni saobraćaj ka Sanskom mostu i ostalim federalnim opštinama odvija praktično kroz centar Prijedora. To često uzrokuje gužve u saobraćaju. Dobro je da se izbjegne gužva u saobraćaju radi bezbjednost pješaka u gradu, centru grada. I kog svakog inače u Europu veće grada se rade obruče, takozvane obilaznice oko gradova i tako da je lakše i saobraćaju. A najvažniji projekat svakako je izgradnja autoputa Banja Luka Prijedor. Već ove godine trebalo bi da počne eksproprijacija zemljišta, a naredna izgradnja, koja će trajati 4 do 5 godina. Autoput donijeće nove mogućnosti za razvoj čitave regije. Njegov značaj za Prijedor biće neprocjenjiv. Grad će mrežom autoputeva biti povezan sa Srbijom, što će predstavljati direktan razvojni potencijal. Njegovoj izgradnji posebno se raduju privrednici. Izgradnja autoputa će nam biti od velikog značaja, s obzirom da će biti bezbjednije, a i samim tim brže ćemo stizati na naša odredišta. Ali htjela bih napomenuti da prilikom izgradnje autoputa i prilikom puštanja u rad autoputa treba obratiti pažnju malo i na tu cijenu, pogotovo što se tiče teretnog saobraćaja. Prijedorčani zaslužuju da im se fatalne poplave više nikada ne ponove. Zaslužuju i da njihov grad kao regionalni centar dobije savremenu bolnicu, nove investitore, radna mjesta i savremene saobraćajnice. Cilj svih ovih projekata jeste i najvažniji za Srpsku. Da mladi, obrazovani i sposobni ljudi svoju budućnost ostvare u Prijedoru i na taj način daju doprinos razvoju rodne grude.